Tokom prošle godine oko 200 ugovora zaključeno je u delu stručnog nadzora nad raznim objektima na kojima radove izvodi Direkcija za izgradnju grada. Izvršni direktor Direkcije Branislav Jovanović naglašava da Direkcija vodi računa o tome da svi objekti koji su u garantnom roku moraju da budu kvalitetno urađeni. Kako je u sportskom kompleksu osnovne škole Duško Radović bilo pojedinih nedostataka, oni su u garantnom roku otklonjeni. To važi kad su objekti visokogradnje u pitanju i kada su saobraćajnice u pitanju. Molim sve naše sugrađane, a i one koji su direktno zainteresovani za te objekte, mislim na škole, na obdaništa, da se jave i da ako su objekti u garantnom roku, izvođač radova je u obavezi da taj nekvalitet otkloni. Izvršni direktor Direkcije za izgradnju grada kaže da sportski kompleks imaju svoju namenu isključivo za sportske aktivnosti. Čujem da se u večernjim satima, evo konkretno na ovom objektu voze i na ovim sportskim terenima voze i motori i da se to koristi na neracionalan i neadekvatan način, ali ako se tako nastavi da će ovo u naredne 2 ili 3 godine postati potpuno neupotrebljivo, ovo ili nešto slično, na primjer balon sale ili tereni sa veštačkom travom. Jovanović kaže da je u 2013. godini grad uložio oko 4 miliona dinara kako bi bili popravljeni oštećeni sportski tereni sa veštačkom travom, a da će još 1,2 miliona biti potrebno za reparaciju polomljenih mobilijara. Upravo zbog toga neophodno je formirati posebnu službu koja bi vodila računa o gradskoj imovini.